koja bi bila bolja. Tako da, nažalost, nema sistemskog odnosa prema razvoju javnog transporta i to se, nažalost, osjeća na svakodnevnoj bazi. Danas su djeca počele i u gimnaziju da dolaze automobilima ili da ih prevoze roditelji ili da koriste taksi, vrlo malo se pješači. Svjedoci smo čestih pritužbi građana da autobusi ne saobraćaju na mnogim linijama, da su neudobni, da se često kvare i što je veoma važno za period koji tek predstoji, da nemaju građene klima uređaje. Glavni grad već duže zna za ove probleme, ali ga sa privatnim vlasnicima prevoza putnika ne rješavaju, pored toga što su to obećali građanima Podgorice. Napomenuti da smo mi kao odbornici Skupštine glavnog grada svega jednom imali priliku da na samoj Skupštini raspravljamo o informaciji koja se tiče stanja u gradskom prevozu. To je bilo, čini mi se, negdje sredinom 2014. godine i tada je navedeno dakle, da su autobusi, to je čini se primarni, najveći problem kada su u stanju autobusi i generalno javni prevoz, da su oni stariji od 7 do 37 godina. Kako je dakle, tada proteklo 4 godine, to je od 7 do ili od 11 do 42 godine, jer pojedini autobusi datiraju čak iz 1977. godine, to je ona čuvena godina kad je Tito posjećivao Sjevernu Koreju. Dakle, možete samo steći uvid koliko je to staro. Primitivno zvuči dobro, ali s druge strane morate da znate da u Podgorici je specifična situacija da za 15 godina i 20 stvari već prevoz obavljaju 3 gradska prevoznika, 3 privatna društva kojima su ti poslovi provjereni kad je propalo gradsko preduzeće javno prije 20 godina. I oni u tom dijelu rade svoj posao korektno koliko mogu u ambijentu koji postoji. Da bi se unapredio gradski saobraćaj, mora se prije svega izgledati ambijent da bi oni mogli da posluju i da rade i da investiraju. Na tom fondu glavni grad je pripremio 2 radne grupe koje će u narednom periodu objaviti konkurs za tender za novi raspored linija. Omogućavajući njima zakupljenje, koliko god ćemo modelom 8 godina, mi njima omogućavamo investiraju u poboljšanje voznog parka, nabavku, ajde možda je pretencijozno reći novih autobusa koji ispunjavaju standarde do određene dobi, koji imaju sve očene luke, o čemu su tako govorili. Da su klimatizovani, da su bezbedni, da su sigurni, itd. Tako da, u konačnom za cilj ima smanjenje troškova prevoza građana Podgorice, koje kažemo od tačke A do tačke B promijene 2 ili 3 prevoza po cijeni jedne vozne karte, što je u redu. Ova subvencija rotinovska, 60.000 eura, vi za to ne možete da vidjeti mnogo nazad, to je nešto što njima pokrivalo nerentabilne linije, mnogo momenta imamo i dosta zahtjeva i za povlastice, za studente, za đake, za lica sa invaliditetom, za penzionere i tako dalje. U ovom momentu nemamo mogućnost to realizirati, jako znamo da bi to bilo i pravilno i onako kako treba, je dobro za grad, nije realno realizovati što će u perspektivi moći da se dešava uvođenje ovog sistema. Ja računam da ćemo svim ovim planiranim stvarima koje ćemo uraditi do kraja godine omogućiti građanima sigurniji, bezbjedniji, bolji gradski prevoz. Ja dalje smatram da gradski prevoz treba da bude dominantan. Građani bi Podgoričani treba da se voze, da taksi prevoz treba da bude luksuz, da je taksi prevoz luksuz svugdje u svijetu, da nije potreba, da je nenormalno da djeca u školu idu taksi, da se vraćaju, tako da ja nisam predstavljac toga. Sa druge strane, mislim da je potrebno ići ka osnivanju gradskog preduzeća, ne iz prostog razloga što ne znam, treba gomilati gradsku administraciju i zbog toga što nijedan privatni prevoznik nema finansijsku i toliko dobru podlogu da može da ulaže u obnovu tog javnog prevoza. To može samo glavni grad, jedan sistemski, dugoročni način, zbog toga mislim da je to potrebno. A ja mislim, ne da mislim, nego sam sigurna da je najveći problem što se ovdje gleda profit i ugradnja određenih ljudi, prosto ne postoji spremnost za neki javni interes i nešto da se odradi što će svim građanima biti bolje. Pa i kad pričam o ovom gradskom saobraćaju, ću da kažem, pa svi gradovi imaju svoje gradsko preduzeće. Mi smo morali tražiti model za glavni grad
tijek glavni grad nije bio u mogućnosti da investira 4, 5 ili 6 miliona u osnivanje novog preduzeća koji se bavi gradskim prevozom. Nažalost, ja sam pristalica takvog sistema, ali u ovoj situaciji sad zašto imamo 3 gradska prevoznika i s njima mora se praviti neki model koji imaju možda 2 ili 3 grada u regionu, pa je Luke, ali na odjelu Kragujevac i na odjelu Skopje. Tako da nije baš laka priča izvoditi, ali smo je to purali do nekog postupka tenderskog i nazire se zbilja njen kraj.